Akciju dobrovoljnog davanja krvi organizovao je Aktiv žena Kragujevačke inicijative kao još jednu u nizu humanitarnih aktivnosti koje sprovodi ovo udruženje. Oni su posle saznanja da su u Centru za transfuziju deficitarne određene krvne grupe reagovali pravovremeno i pozvali svoje članove i dobrovoljne davaoce da daju krv. Ovakvih akcija će biti i u buduće. Radit ćemo na motivaciji naših aktivista, a i sugrađana naših. Kontaktirali smo znači, sa transfuzijom, rekli su nam koje krvne grupe su u deficitu, ali bez obzira na to radit ćemo na tome da obezbedimo sve krvne grupe. Najmlađi među dobrovoljnim davaocima bio je 25-godišnji Jovan Šimšić, kome je ovo bilo prvo davanje krvi. On je kao motivaciju za učešće u narednim akcijama dobio poklon od kragujevačkog umetnika Milovana Pavlovića Mipe, koji na ovakav način redovno nagrađuje nove davaoce, a ujedno je i počasni član organizacije dobrovoljnih davalaca krvi. Ovo je neko novo iskustvo za mene. Došao sam da pomognem kao humani čin, pomognem drugim ljudima kojima je potrebna krv i pozivam isto sve ljude dobre volje da dođu, da i oni pomognu davanju krvi. U Udruženju građana Kragujevačka inicijativa naglašavaju da će akcije dobrovoljnog davanja krvi organizovati najmanje 3 puta godišnje.